Ravnopravnost spolova u ministarstvu promatram kao jednu veliku suradnju i podršku između muškaraca i žena, kolega i kolegica. Obzirom da smo svi sad u putu integracije i svi spominju mape puta, željela bih naglasiti mapu puta Evropske unije iz 2006. godine kao mapu kojom se put usmjerava za ravnopravnost muškaraca i žena. U posljednjem poglavlju mape, znači sve zemlje koje žele da budu članice Evropske unije moraju urediti svoj unutrašnji zakonodavni okvir kojima će garantovati i obezbijediti sve mehanizme za ravnopravnost muškaraca i žena. To je jedini preduslov da uđemo u Evropsku uniju. Stoga ja se nadam da ću biti dio tih procesa.